Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić zahvalio je predsjedniku države Milu Đukanoviću na čestitki povodom izbora za predsjednika zakonodavnog doma. Bečić poručuje da interes građana i daljeg ekonomskog i moralnog razvoja demokratske, građanske, evropske i euroatlantske Crne Gore mora biti ne samo prioritet, već jedini zadatak upravljanja državom na svim nivoima. Čestitke Bečiću uputili su predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica, zatim predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedjeljko Čubrilović, ambasador Rusije Vladislav Maslenikov, gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić te brojna udruženja. Više od 60% građana očekuje da Crna Gora nakon izbora ostane nezavisna i na euroatlantskom putu, dok više od 80% ne dovodi u pitanje nezavisnost države. To je pokazalo najnovije istraživanje Centra za demokratiju i ljudska prava. Na pitanje koju bi listu podržali kada bi se ponovo održali izbori sa istim političkim akterima, 34,8% ispitanika je kazalo da bi bilo za koaliciju za budućnost Crne Gore, a 29,2% bi glasalo odlučno za Crnu Goru DPS Milo Đukanović. Istraživanje je sprovedeno na uzorku od 1035 ispitanika od 11. do 19. septembra. Crna Gora postigla izuzetne rezultate na polju nauke i inovacija, usvajanjem strategije pametne specijalizacije razvojem inovativnog ekosistema, povećanjem učešća u Horizont 2020, ali i iniciranjem brojnih projekata. To je saopštila Evropska komesarka za inovacije, istraživanje i kulturu na sastanku sa ministarkom nauke Sanjom Damjanović. Ministarka je učestvovala na danima nauke i inovacija, a u Briselu imala niz bilateralnih sastanaka. Dugogodišnji predsjednik odbora direktora kompanije 13. jul plantaže Veselin Vukotić više neće obavljati tu funkciju. To je saopšteno nakon sjednice odbora direktora, koji je osvojio izvještaj o poslovanju za prošlu godinu. Kompanija je po tom izvještaju ostvarila prihode od 33,5 miliona eura i pozitivan finansijski rezultat od 470.000 eura. Ministar unutrašnjih poslova Memludin Nuhodžić poručuje da će u narednom periodu pod, kako kaže, povoljnim uslovima oko 200 službenika tog resora Uprave policije i Agencije za nacionalnu bezbjednost biti useljen u nove domove u Barskoj opštini. Nuhodžić je sa predsjednikom Sindikata bezbjednostnih institucija Mladenom Šuškačevićem potpisao ugovor kojim se ozvaničava prenos prava svojine sa vlade na Sindikat bezbjednostnih institucija.